Dobroveče još jednom, poštovani gledalci. Večeras s nama u studiju dr. Sulejman Ugljanin, predsjednik SDA Sandžaka. Razgovarat ćemo o položaju Bošnjaka u Srbiji, odnosu zvaničnog Beograda prema Sandžaku i Bošnjacima, odnosima sa Sarajevom. Ugljanin je jedan od najiskusnijih političara u regiji, svjedok brojnih ključnih događaja u istoriji Bošnjaka. Dobroveče i dobro nam došli. Dobro vas našao. Dolazite nam iz Novog Pazara. Koliko ste dugo putovali do Sarajeva? Pa u jednom pravcu 4,5 sata, tako. Kako se vama čini, je li dobra ili loša ta infrastrukturna povezanost Sarajeva i Sandžaka? To je dio naše svakodnevnice, to je u stvari naša sudbina. Živimo ovdje na ovom Balkanu, vidjeli smo i u zadnjih 30 godina sva ova događanja, to je jedan istorijski tok stvari. Nekad je Sandžak bio jedna od najrazvijenijih regija u Evropi. I ravan sa nekim, kako to kažu naučnici, sa velikim svjetskim centrima. Međutim, nakon što je Sandžak odvojen od Bosne, prije 144 godine, onda je počelo da stagnira i došlo je sad u status jedne vrlo nerazvijene regije. Naše je da radimo, da vratimo jednostavno ljudima u povjerenje da se tamo može živjeti. Kome vi najviše zamjerate takvu situaciju? Sudbina. Splet svjetskih okolnosti. Najbolje o tome govori Mark Mazover, jedan mladi književnik koji je napisao knjigu Balkan, kratka istorija. Ona je 2003. godine na Frankfurtskom sajmu osvojila prvo mjesto. I tu se tačno govori kako Evropa gleda na nas ovdje. I kad čovjek prouči tu knjigu, onda preporučujem da je svaki čovjek sa Balkana prouči. Kako Evropa gleda na nas? Pa Evropa gleda posebnim očima na Bošnjake, zato što su Bošnjaci i muslimani. Taj evropski koncept upotpuno se složio sa jednom velikosrpskom ideologijom koja predviđa da dođe do potpunog istrebljenja muslimana. A Bošnjaci, odnosno Bosanci. Bosanci su najčvršći. Zašto to da uradi? Zbog toga što želi da, zbog tih takozvanih nekih velikih ciljeva, takozvane carske Rusije, da izađe na Balkan. I jedan od programa te velikosrpske ideologije je bilo da se potpuno ta državna teritorija, kako su oni nazvali tu Veliku Srbiju, očisti, kako oni to kažu, od svih nesrpskih naroda, nacionalnih manjina i nenarodnih elemenata. E, to nam se dešava već 142 godine. Bošnjaci Sandžaka poznati su kao izuzetno vrijedni ljudi. Međutim, u Sandžaku nema velikih fabrika, nema proizvodnje. Zašto je to tako? Zato što je u Sandžaku od 1918. pa i dan danas okupaciona vlast. Školski primjer okupacione vlasti. U tom međunarodnom pravu tačno se zna šta znači okupaciona vlast. To su vladari koji zauzmu neku teritoriju silom ili na nedozvoljen način, nemaju pravo na nju i onda iz toga naroda nađu u sebi lojalne ljude, svoje, kako bi to rekli, podanike koji provode njihove ideje. E, nažalost, to je tako. U pojavom višepartijskog sistema mi smo počeli, pokušali smo, u stvari pokušavamo i dalje, da od Sandžaka napravimo jednu modernu evropsku regiju, a normalno da bi to uradili moramo u Srbiji da se izborimo, da od Srbije napravimo pravnu državu. Pravnu državu, državu jednakih šansi za sve. Nažalost, kao što vidimo i svi sami, vidimo to da je u Srbiji drugačiji taj velikosrpski režim koji uopšte svake godine ide sve dublje i dublje i sve se više i više vraća unazad. Kažete, sudbina je kriva. Koliko na tu sudbinu utiče Srbija, zvanični Beograd, Vučić? Tu je igrom slučaja, kad kažem sudbina, naša je sudbina da živimo u sredini, odnosno u tom ambijentu gdje vlada velikosrpska ideologija. U stvari, to je ta neka ideologija kao se zvala Velike Srbije, homogene Srbije,
etnički čiste Srbije, otvoreni Balkan i tako dalje, tako dalje, ili takozvane srpske zemlje, kako je to govorio nekad Veselin Đuranović, nekadašnji predsjednik vlade Velike Jugoslavije, još u komunizmu, još tada je ukazivo na ono što je skoro rekao i fra Ivo Marković, da je velikosrpska ideologija najnegativnija sila koja je ikad zadesila Balkan i koja je ugrozila i prošlost i budućnost svih balkanskih naroda. To je to. Negdje sam pročitala da ste vi izjavili da se zalažete za voljenu Srbiju, a ne veliku Srbiju. Tako, i dalje je tako. Šta znači biti voljena Srbija? Znači da ima vladavina zakona, da se ljudi osjećaju svoji na svome. Međutim, u ovoj Srbiji Bošnjaci su još uvijek, kao što vidite sami, kao što je bilo slučaj u Bosni, velikosrpska ta agresija na Bosnu pošla iz Beograda, pošla na čitavu Jugoslaviju. Šta je Milošević, kako je to počelo? Tu moramo da vidim uzrok ovog puta. Pitali ste me i za put, za vezu sa Sarajevom, putovanja, za život Bošnjaka koji su vrijedni ljudi, a tamo loše žive u Sandžaku i tako dalje. Sve to je vezano za tu velikosrpsku ideologiju, koja jednostavno imali smo nekad. Ona je počela sa Miloševićom tezom da je Srbija zaštitnik Evrope, bedim Evrope zaštitu od islama. Zamislite. Ako je on bedem, znači prvo treba da istrijebi sve muslimane sa svoje teritorije, pa onda sa teritorije Balkana da bi štitio Evropu. To je ta njegova bila teza, nažalost. To je tajna velikosrpska ideologija koja je počela od homogenom Srbijom još u 19. vijeku. Međutim, Evropa je, nažalost, iz nekih razloga razvila tu neku svoju, da kažem, islamofobiju, i Milošević bi je došao kao, što bi rekli, kao poručen da izvrši nešto što oni jednostavno podržavaju. I gledali smo tu agresiju na Bosnu. Gledali smo okupaciju grada Sarajeva. Ja sam 14 puta u toku rata bio u Sarajevo kroz tunel i preživljavao sam sa svim građanima Bosne sudbinu ove države. I znam kako je bilo. Prema tome, sve je to naša sudbina. Mi ne možemo da se žalimo ni nekoga lično, ali to je ta ideologija. I najvišu podršku ta ideologija imaju u Beogradu. Pa evo, upravo najavljena vlada Srbije s rekordnim brojem Bošnjaka, tako kaže Vučić, je li to tačno? Pa ne znam, ja čuo sam za to. Međutim, nama treba u Sandžaku, kada se tiče... Pazite, moramo da znamo, ja govorim kao predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka, koja je jedna regionalna stranka sa tim sandžačkim teritorijalnim predznakom, a koja je registrovana kao manjinska stranka koja je ovlašćena da predstavlja i zastupa interese bošnjačkog naroda kao jednog manjinskog naroda u Srbiji, kako zakon kaže. I u tom smislu, kada govorimo o tome, nas zanima da se Bošnjacima omogući da ostvaruju svoja ustavom zagarantovana prava. Pravo na djelotvorno učešće u javnom životu, u tužilaštvu, policiji, sudstvu, državnoj bezbednosti, školstvu, zdravstvu, carinskim službama, u svim institucijama. A ne da dobijemo nekoliko plata u vladi Srbije. I na određeni mandat. Pazite, vlada Srbije ima mandat. 2 godine ili 4 godine. Šta nama znači za čitav sandžački narod da ima 3, 4, 5 ministara? Ja ne znam koliko njih ima. Ali da nijedan nema ni dinar budžeta. Ja sam pokušao kao sandžački predstavnik, kao bošnjački predstavnik da budem u vladi Srbije. Imao sam izvestan budžet. Međutim, nije postojalo ni minimum volje ni od Vučića, ni od Dačića, koji su bili moji koalicijni partneri s kojima sam potpisao sporazum, da realizujem taj sporazum o ekonomskom razvoju Sandžaka i stabilizaciji političke prilike u Sandžaku. Znači, imali smo sporazum. Tako da ovi mladi ljudi koji su pristali da uđu u vladu, mislim da će biti vrlo razočarani. Biće njihovo dostojanstvo svakog dana na ispitu, lično dostojanstvo. Jer u vladi, u ovoj vladi, u ovoj velikosrpskoj vladi, kako ste čuli od Ane Brnabić, da će biti prosrpska, ona u stvari predstavlja kontinuitet
velikosrpske politike od početka agresije na Bosnu pa do dan danas. To je kontinuitet velikosrpske politike. Da se izbrišu Bošnjaci. Zašto Bošnjaci baš? Zato što su Bošnjaci ovu Bosnu održavaju Bosanci. Bosanci. Bosanci su to vezivno tkivo koje veže, održava strukturu Bosne, cjelovite i nedjeljive. A među njima, tim Bosancima, najbrojniji Bosanci su Bošnjaci. I zato je počela agresija istrebljenjem Bošnjaka muslimana, za koje su dobili prečutu podršku Zapada, posebno Evrope. I, hvala Bogu, vidite, nisu uspjeli u tome. Još uvijek u Bosni žive Bosanci, oni koji vole Bosnu i koji će uspjeti da sačuvaju taj jedan bosanski duh za koji je Alija Izetbegović jasno rekao Bosna može biti samo država ravnopravnih građana i naroda. To je formulacija koja odgovara nama u Sandžaku. Zašto u Sandžaku? Zato što se mi zalažemo taj princip reciprociteta, spojenih sudova. I samo Bosna kao suverena država ravnopravnih građana i onda posle toga i naroda imaće mogućnost da u bilateralnim odnosima pokaže interes za Bošnjake u Sandžaku. Ukoliko nema Bosne ili Bosna bude doživala neku transformaciju druge vrste, onda Bošnjaci će nestati preko noći. Koje druge vrste transformacije? Pa vidite sami da se ide iz Beograda prečno već toliko godina finansiraju. Vi znate da je agresija na Bosnu počela iz Srbije, iz Beograda. Agresija prvo na Sloveniju, pa na Hrvatsku, pa onda na Bosnu, Kosovo i tako dalje. Iz Beograda. Znači, ja ponovno se vraćam, nisam završio misao Veselina Đuranovića. On je jedan pretposlednji predsjednik vlade Velike Jugoslavije. On je govorio da ta velikosrpska ideologija je, kaže, paralelna vlast koju vodi srpska crkva. Ne kaže pravoslavna crkva. Srpska, svetosavska crkva. Tako kaže. I, nažalost, to je tako. To je nešto što mi zapažamo i osjećamo. Kao građani, kao ljudi. Osjeća i srpska opozicija u Beogradu. Vidite sami kako se oni odnose prema toj svojoj opoziciji. Vučić je nedavno bio u Sandžaku. Rekao da Bošnjake doživljava kao braću, a ne kao neko strano tijelo protiv kojeg treba da se bori. Koliko riječi ove potvrđuju djela? Kakav je odnos Beograda prema Sandžaku? Evo odmah vam kažem. Ustav Srbije garantuje svim manjinama, a pod pojmom manjine, u smislu ovog zakona manjinskog, podrazumijevaju se i manjinski narodi, a to su Bošnjaci, Albanci itd. direktno ostvarivanje svojih nacionalnih, individualnih i kolektivnih prava. U Srbiji Bošnjaci ne mogu da ostvare ni svoja prava zagarantovana zakonima, manjinskim zakonima, a kamoli neposredno. Prema tome, on govori lijepe riječi. Ja bih voleo da je on ispoštovao sporazum koji je on potpisao sa mnom zajedno, Količin sporazum, još neke tamo 2012. godine, i da smo mi učinili nešto. Nije imao ni minimum volje da ono što je potpisao realizuje. Drugo, vi ste vidjeli u njegovom mandatu da ta vlast negira zločin genocida u Bosni. Opravdava sve zločine velikosrpske tih oružanih snaga koje su učinili ne samo u Kravicama, nego i mnogim mjestima. I oni traže način da opravdaju te zločine. Drugo, negiraju genocid, hvale i veličaju ratne zločince, daju institucijama po imenu ratnih zločinaca. U to vrijeme smo imali do te mere tu kulminaciju tog velikosrpstva da je došlo da policija, molim vas, policija u novogodišnjoj noći peva iz Priboja prijetnju kroz pesmu. Nisu oni bili pijani, nego u trijeznom stanju. Oj Pazaru, Novi Vukovar, oj Sjenice, Nova Srebrenica. Policija, to je poruka države. Ako nešto peva policija ili vojska, to je prijetnja. Druga stvar, mi smo predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća, dr. Jasmina Curić, uputila je pismo skoro u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća, čiji sam ja još uvijek vijećnik.
u kome traži od visokog predstavnika, a isto pismo uputila je i Vučiću i predsjednici vlade Republike Srbije, da se poništi, korist, politička dobit ostvarena genocidom. Jer ukoliko se ne poništi politička dobit ostvarena genocidom u Bosni i Hercegovini, onda se stvara realni osnov da će se ti zločini koji su bili u Bosni i u Srebrenici i u Hrvatskoj i u Vukovaru, da će biti i u Novom Pazaru i u Srebrenici i u Sjenici, kao što su nam to poručili ti srpski policajci. Zamislite vi jednog policajca kojeg mi poštujemo kao vlast, koji nas zaustavi, legitimiše i tako dalje. On poručuje Bošnjacima, odnosno građanima Sandžaka, da će Novi Pazar doživjeti sudbinu Vukovara, da bude granatiran, da bi bude spaljen, a Sjenica da doživi sudbinu Srebrenice. Ja sam rekao, kao čovjek normalan, da sam na Vučićevo mesto, ja bi istu noć te policije suspendovao i na njih mjesta zaposlio Bošnjake policajce. To je jedina terapija da se to ne ponavlja. Nažalost, koliko ja znam, ti su policajci nakon toga dobili još mnoga druga bolja mesta, prebačeni na drugo mesto, ali na bolje pozicije. Pomenuli ste Bošnjačko nacionalno vijeće, pa hajmo malo razgovarati i o tome. Uskoro se održavaju izbori za novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Na izborima učestvovaće 5 listi, Sandžačka demokratska partija, među njima i Bošnjačko jedinstvo, dr. Sulejman Ugljanin. Velike su tenzije, borba uoči izbora, optužbe za kupovinu glasova, slično. Prije svega vas molim da nam objasnite zbog čega je toliko važno ko će činiti novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Bošnjačko nacionalno vijeće kao najviše političko i predstavničko tijelo Bošnjaka osnovano je 11. maja 1991. godine u vrijeme kada je došlo do raspada Jugoslavije. I to je bio prvi zvanični organ koji je bio legalni i legitimni predstavnik Bošnjaka. I ako smo mi kao politička stranka, ja sam tad bio predstavnik stranke, Demokratske akcije Sandžaka, i ako smo imali 109.500 maksimalni legitimitet, politički legitimitet u Sandžaku, svi stranaka, mi smo ipak donijeli odluku 5. aprila 1991. godine da osnovimo tada muslimansko nacionalno vijeće. Tad smo bili ustavo kao muslimani. I zašto? Zato što političke stranke imaju partijske interese, parcijalne interese. Oni su suprotstavljeni. Politički programi političkih stranaka vode na podjele i na sukobe, dok Bošnjačko nacionalno vijeće, odnosno svako nacionalno vijeće, interesi bošnjačkog naroda su jedinstveni i oni obavezuju na jedinstvo. Zbog toga nama je interes da ovo bošnjačko vijeće, koje je formiralo u stvari ova izborna lista bošnjačko jedinstvo koja je na rednom broju 3, to su iskusni, pošteni, kompetentni, vrlo obrazovani, mladi ljudi koji jednostavno imaju iskustva i znanja iz manjinskog zakonodavstva koji su za ovih nekih 10 zadnjih godina sami napravili 250 udžbenika za obrazovanje Bošnjaka na bosanskom materinjem jeziku. Sami sačinili preko 250 udžbenika. Toliko je priznato, a još toliko čeka u tim institucijama u Beogradu da bude odobreno. Prema tome, to su ljudi koji imaju, znači, oni u stvari predstavljaju kontinuitet političke ideje zbog koje je Bošnjačko nacionalno vijeće osnovano. Zašto? Zato što još uvijek u Srbiji nije riješen status Bošnjaka kao naroda i nije riješen status Sandžaka kao regije. Sandžak je odvojen prije 144 godine od Bosne i dobio taj neki status korpus separatum. Tačno se zna u gram, u milimetar granice Sandžaka. Međutim, Evropa tad u interesu da jednostavno da se osveti, odnosno tu svoju, da nazovimo tu islamofobiju koja se razvijala u Evropi, našla je u tome da je mirno posmatrala Srbiju koja je anektirala Crnu Goru i Sandžak i to prećutno odobrila. I dan danas mi u Sandžaku kažemo da je u Sandžaku okupaciona vlast. Koliko ima istine u priči
da u Sandžaku postoje oni koji jednu ulogu imaju kada su u Sandžaku, a drugu ulogu imaju kada odu u Beograd. Je li moguće da Vučić preko tih ljudi želi da preuzme kontrolu nad Bošnjačkim nacionalnim vijećem? Vučić je najavio novu vladu. I šta se desilo s tom novom vladom? Ova nova vlada, prema sastavu koji je oni koji su ušli u vladi, vidimo da je to vlada, kako kaže Brnabićka, vlada kontinuiteta. Kontinuiteta velikosrpske politike. Drugo, ova vlada u stvari predstavlja jedan školski primjer izbornog štaba vladajuće koalicije. To je jedan izborni štab vladajuće koalicije koji je ograničen na 2 godine i kojem je prvi zadatak, zato je tempiran 15-20 dana prije izbora za nacionalna vijeća, da jednostavno kao prvi zadatak tog izbornog štaba, on to nije više vlada Srbije, to je izborni štab vladajuće koalicije Dačić-Vučić i poslušnici njihovi u vladi, njima je cilj da prvo, i to je vrlo važna stvar, jednostavno u izborima za ta manjinska nacionalna vijeća, imate 23 manjine u Srbiji, da nametnu manjinama svoje podanike, svoje poslušnike, svoje koalicijne partnere. Znate što to znači? To znači 17 do 20% ima manjina. Oni unaprijed garantuju da će na idućim izborima za 2 godine dobiti 17 do 20.000 sigurnih glasova. 17 do 20% sigurnih glasova. Drugo, u tim njihovim proračunima oni računaju da će dobiti i demokratski neki da kažem legitimitet učešćem manjina, takozvanih predstavnika manjina u toj vladi i da prilikom njihovih intervencija bilo kakvih da kažem neželjenih stvari koje oni planiraju i na Kosovu i u Bosni da kažeju da za to imaju podršku Bošnjaka ili Albanaca ili Hrvata ili drugih manjina tako dalje. Jesu li to razlozi zbog kojih ste vi odbili Vučićev poziv da dođete u vladu? Pazite, ja sam predsjednik Srbije po zakonu bio dužan da pozove sve predsjednike političkih stranaka da razgovara o vladi. Ja sam rekao da ja ne mogu da se dozovem na taj poziv zbog toga što predsjednik koji mene poziva kao bošnjačkog predstavnika, on je na čelu države koja vodi velikosrpsku politiku, koja predstavlja kontinuitet one politike koja je odgovorna za zločine nad Bošnjacima, za genocid nad Bošnjacima i koji i sam negira genocid i sam veliča ratne zločince i on je lijepio plakate tog rata Mladića itd. i dalje ne odstupa od toga. Ne mogu da odem, nije svejedno. Ne želim da odem. On može da to uradi, može da otkrije zločince, da kazni zločince, može da pokrene postupak za rasvetljavanje zločina. Još uvijek ima među nama žive naši rođaci, prijatelji, kolege, čiji su roditelji ubijeni još tragaju za svojim roditeljima. Ne mogu da nađu ni dijelove tijela svojih roditelja. A Vučić je bio i Dačić. Oni su bili u samom vrhu vlasti koja je odgovorna za zločin genocida u Srebrenici, za sva teritorijalna osvajanja silom i genocidom i etničkim čišćenjem u cijeloj Bosni. To su ljudi koji su učesnici toga. On je u svoje vrijeme bio inspirator genocida. Onom parolom ubiti 100 muslimana za jednog Srbina i tako dalje. Da se ne vraćamo u tu prošlost, ali sad kažem, ukoliko želi da dokaže da on poštuje Bošnjake, on treba da omogući Bošnjacima da ostvare svoja ustavom zagarantovana prava. Kažete da se ne vraćamo u prošlost, ali hajmo se ipak malo vratiti u prošlost. Čuvajte i očuvajte svoju naciju, ime Bošnjak, vjeru i tradiciju, gubitak identiteta plaća se ropstvom i poniženjem. To je rekao Alija Izetbegović. Vi ste s njim sarađivali. Koliko vam je to poznanstvo značilo i koliko su Bošnjaci svjesni onoga što je on uradio za sve Bošnjake evo, u Bosni i Hercegovini i u Sandžaku? Vidite, to je u vrijeme dok je Alija Izetbegović bio živ i on je bio predsjednik stranke, ja sam bio jedan od potpredsjednika. Istina je, osjećali smo nešto, vidjeli smo nešto veliko u tom čovjeku. Prvo, povjerenje, sigurnost i sve
one kvalitete koje smo svi mi imali pojedinačno, on je u sebi imao sve te kvalitete. Prema tome, to je jedan čovjek koji je u pravom smislu čovjek. Koji nikad ni jednu ružnu riječ nije rekao ni za agresore, nego je rekao to su iskušenja, a mi smo kada stvoreni da budemo iskušani u ovoj zemlji. Zamislite, ni za agresore. Znači, mislim da on ne bi rekao, ne bi ubio ni onog komarca koji mu pije krv. Znači, čovjek je tako doživljavao svijet. I on je jasno rekao tu formulaciju i tačno. Moramo se sami izboriti za slobodu. Zbog toga mi, stranka Demokratske akcije Sandžaka, nije ušla u vlast, niti će ući u vlast, dok se ne stvore normalne okolnosti za to. Zašto? Još uvijek, rekao sam vam, u Srbiji vlada i predsjednik države i predsjednica vlade, oni negiraju zločin genocida. Oni nalaze opravdanja za teritorijalna osvajanja silom i etničkim čišćenjem u Bosni i Hercegovini koji su izvršile srpske oružane snage. I mnoge druge stvari. Pa ne znam šta treba više od toga. U tim uslovima mi smo odlučili, dok se god ne riješi status Bošnjaka u Srbiji, da mi budemo opozicija i ne želimo da prihvatimo nikakve ustupke, da kažem, nikakve pozicije vlasti, želimo da budemo slobodni i da održavamo Bošnjake u budnom stanju. U budnom stanju. Ne samo Bošnjake u Bosni, u Sandžaku, nego i u Bosni. Jer ako Bosna opstane kao građanska država, država ravnopravnih građana i naroda, ona će kao takva imati pravo da u bilateralnim odnosima brine o Bošnjacima i u Sandžaku, i u Crnoj Gori. Kako je brinuo i kakav je odnos imao Alija Izetbegović prema Bošnjacima u Sandžaku i u Srbiji uopšte? Izvanredan odnos. On se kao državnik ponio. On je već u to vrijeme, 7. marta 1995. godine, tražio od vlade, tadašnje vlade Bosne i Hercegovine, da razmatra stanje ljudskih prava u Sandžaku. I 29. marta iste godine Skupština Bosne i Hercegovine također na njegovu preporuku, na njegov zahtjev, razmatrala je položaj i stanje ostvarivanja ljudskih prava i sloboda građana Sandžaka. On je u to vrijeme ponudio i omogućio svim onim studentima koji se do tada školovali u Bosni, a izgubili su status jer se raspala Jugoslavija, više nismo bili jedna država, on je omogućio, ja sam lični svjedok kad je on razgovarao sa svojim pravnicima, tražio da nađe pravnu formu da omogući da ti mladi ljudi, ne samo iz Sandžaka, nego i svih susjednih država sa Balkana, mogu da nastave svoje studije bez jednog dana prekida. I bez uslovljavanja, plaćanjem itd. itd. To je bio veliki čovjek. Zamislite vi to u vrijeme kada mu je cijel svijet, kada je on lično kidnapovan od strane jugoslovenske vojske na aerodromu, kada je njemu uveden embargo, a svi su imali oružje, kada je bošnjački narod bio pred istrebljenjem, da on nikad u svom govoru, u govoru sa mnom i nasamo, nije ni jednu ružnu riječ govorio o primjer srpskom narodu, o crnogorskom narodu, o hrvatskom narodu, nego o pojedincima. I uvijek bi govorio, to je naša sudbina. Pitao sam ga u Londonu 26. 27. 28. augusta 1992. godine. Ta mirovna konferencija iz Haga prešla je u London. Tamo je bila samo 3 dana. I razgovarali smo i na pauzi razgovaramo. Tu je bio blizu nas i Milošević, i Tuđman, i Karadžić, i Mladić, ne znam ko sve nije bio tu. I rekao, Alija, što ne tražiš da se kazne ti zločinici? Oni ubijaju. Kažemo, slušajte Sulejmana. Ako mi uspijemo da branimo Bosnu, sudit će im naši sudovi. Ako mi ne uspijemo da branimo Bosnu, sudit će oni nama. Gospodine Ugljanin, hvala vam lijepo što ste došli, što ste bili gost HR televizije i što ste ovako lijepo govorili o emisiji 7+. Hvala vama. Gledali ste emisiju 7+. Naš gost bio je Sulejman Ugljanin, predsjednik SDA Sandžaka. Ne mijenjajte kanal. Doviđenja.